je bilo potrebno beogradskoj ekipi da izjednači preko preciznog i danas veoma raspoloženog Stanojkovića. Ovako je produžena rezultatska neizvjesnost. Mijatović, Šćepović, velika šansa za Partizan. Stanojković je strelac, 4:0 za crno-bele, 87. minut, eto vidite. I Vujadin Stanojković, Partizanov kapitan. Parni valjak u turbo izdanju. Nikoličić, Mijatović i odbrana Karavajeva, šansa, 5:0. Strelac je Stanojković. 5:0 za Partizan. Šćepović, izvanredan udarac i 1:0. Fantastičan gol, to je Stanojković. Kapitan Partizana, Vujadin Stanojković, sa preko 25 metara postiže vodeći gol za Partizan. Njegov drugi prvenstveni gol ove sezone. Da vidimo to još jedan puta. Šćepović je vratio, to je povratna lopta prema Stanojkoviću. Udaljenost oko 25 metara, lopta je dodirnula prečku i neodbranjivo završila u mreži Simeunovića. Da vidimo to iz drugog ugla, sada će se to još bolje videti. Izvanredan, neodbranjiv udarac Stanojkovića. 1:0 u 26. minutu. Bogdanović, Stanojković, ušao je Krčmarević i pogodak. To je 2:0. 2:0, strijelac Stanojković. Stanojković u prazan prostor. Stanojković, 1:0 za Partizan. Vujadin Stanojković. Fantastična akcija kapitena Partizana. Sjajna pozicija Nebojše Gudelja, odličan centar, šut, Stanojković, 3:0. Eto dakle, Nebojša Gudelj sa leve strane, naleteo je, evo vidite, Stanojković, 3:0. Već u narednom napadu Partizan postiže pogodak i to kakav Evrogol Vujadina Stanojkovića koji je izmamio aplauze oko 2500 gledalaca, koliko ih se danas okupilo na stadionu Lugovi. A zatim u 39. minutu efektan pogodak Stanojkovića, 3:0 za Partizan. Konačan rezultat 3:1 za Partizan postavio je Stanojković. Bila je to mala bravura Partizanovog najstarijeg igrača. Sudijska trojka, Matić, Korać i Vuković slabo je obavila svoj posao. Kapitenu u ime ekipe televizije Beograd koja je realizovala ovaj prenos, čestitamo vam još jednom. Želimo vam mnogo zdravlja i radosti i uspeha na fudbalskom i životnom planu.